Ova veštena služba Južne Koreje obavestila je javnost da je uočila neuobičajeno užurbano osoblje i kretanje vozila na mestu za nuklearna testiranja Severne Koreje. Naveli su da pokušavaju da utvrde da li se radi o realnim pripremama za nuklearni test ili Sever želi da ostvari veći pritisak na njih i Sjedinjene Američke Države, prenose mediji. Postoji zabrinutost da će Severna Koreja 15. aprila na 101. godišnjicu rođenja svog osnivača Kim Sunga isprobati svoje rakete. Još jedan datum je 25. april, godišnjica osnivanja Severno-Korejske armije. A Severna Koreja je poručila da će povući 53.000 radnika iz industrijske zone Kaesong, koja je bila deo saradnje sa Južnom Korejom. Funkcioner Severa koji je obišao industrijski kompleks rekao je da će razvoj situacije zavisiti od stava južnokorejskih vlasti. Ovde većinom rade žene, a proizvode se cipele i garderoba namenjene izvozu i hemijski i električni proizvodi.